Na kolektivnoj dženazi 11. jula u mezarju Memorijalnog centra Srebrenica Potočari biće ukopani posmrtni ostaci 30 žrtava genocida počinjenog u Srebrenici. O događajima i aktivnostima koji će i ove godine prethoditi ukopu za dnevnik radiotelevizije Novi Pazar iz Potočara u Srebrenici govori portparolka Memorijalnog centra Srebrenica Almasa Salihović. Program obrežavanja istoga i u prošle godine uključuje neke od izložbi koji će izaći iz okvira Memorijalnog centra, a to su izložbe kod Memorijalnog centra, odnosno tim za usmenu historiju, tim za arhiv, napravio jednu izložbu koja se tiče Srebrenice. Ta izložba je ušla u zvanični program obrežavanja 28. godišnjice genocida u Srebrenici i ona je već obišla u 4 grada, koji se nalazi u Sarajevu, gdje je izložena u historijskom muzeju Bosne i Hercegovine. Također zahvaljujući i našim partnerima, našim prijateljima koji su želeli na neki način da odaju počast žrtvama genocida u Srebrenici, odnosno obilježi ovu 28. godišnjicu genocida u Srebrenici, jeste iz Zenice galerije Preporod, koja će i ove godine da upriliči staranje izložbe koje zovem u gradnom kuću sjećanja, a radi se o filmima koje su tkale supruge, odnosno udovice, i majke onih koji su ubijeni u genocidu Srebrenice, tiče se imena koja su izražena na te filme. Svakako vrijedi napomenuti i nekoliko izložbi koje će također biti izložbe u Sarajevo. Evo radi se o jednom izložbi manju nekim se zmini Nemić, opomena koja će biti izložena u Bosanskom institutu 10. jula, a u svoj također u zanimljivom programu obilježavanja. Te svakako imamo i izložbu fotografija mrtvare koje Memorijalni centar zajedno sa fotografom Armijom Durgutom uradio. Ona je trenutno izložena u Žepcu i u Centru za kulturu. Kasnije će biti izložena na javnom trgu u Žepcu. Naravno, ono što se tiče Memorijalnog centra, ovdje mi imamo nekoliko aktivnosti koje će prethoditi 11. jula kada je komemoracija, odnosno dženaza za žrtve genocida iz jula 1995. godine. Radi se svakako o 10. odnosno, evo, prvo smo veći za 8. juli, odnosno subotu, kada ćemo imati projekcije dokumentarno filma koje su uradili naše kolege Hasan Bisanović, zajedno sa profesoricom Nemke Sila, koja nam dolazi iz Denver Universiteta, Sjedinjenih Američkih Država, i tiče se usmene historije, tako da ćemo tu projekciju imati u 18. sati, sutra, ovdje u subotu, 8. jula. Ono što je također značajno, od velikog značaja, isto si jeste i konferencija koju ćemo imati 10. jula, a koja će početi rani od 10 sati, a svakako trajaće cijeli dan, zato što ćemo imati 5 panela, gdje ćemo govoriti o nestalima, o problemu sa identifikacijom nestalih osoba, odnosno pronalasku mirnih posmrtnih ostataka, posebno na memorizaciji, edukaciji, muzeologiji, na koji način mi možemo doprinuti memorizaciji kao preživjeli, svjedoci genocida, tako kako se odnositi prema mrtvima, kako se odnositi i prema svjedocima genocida, preživjeli i svjedocima genocida. Na ovu konferenciju koju zajednici organizujemo sa Svjetskim jevrijskim kongresom, učestvujući i delegaciji Svjetskog jevrijskog kongresa, na čelu sa potpredsjednikom Menahemom Rozensaftom, a svakako i naši profesori iz naše zemlje sa Fakulteta političkih nauka, naš direktor dr. Suljagić, na predsjedavajući upravnog odbora, Memorijalnog centra gospodin Tejzić, te svakako naši uposlenici koji će kako imati sada ponude podlike, odnosno posjetiocima koji će prisustvovati ovoj konferenciji. I kao što ste već rekli, 11. jula, svakako najznačajniji dan u Memorijalnom centru, a sada će nam ispratiti natječaj 31. žrtvu genocida u Srebrenici. Program će početi od 10.30, koji se tiče komemoracije, koji će biti ponovno koji prošle godine u zatvorenom dijelu, odnosno u bivšu fabriku akumulatora u Potočarima, koja je najsvečajniji, najveći dio memorijalnog centra. Svakako u 12 sati počinje polaganje svijesti, odavanje počinske žrtvama genocida i vjerski program, odnosno dženaze i učinitetnika za žrtvu genocida. A 31. žrtva identifikovana za ovu godinu, naime radilo se i visi u većem broju identifikovanih osoba, međutim porodice nisu mogli da pristanu na ukop, zato što se radilo o veoma malom broju posmrtnih ostataka. To je jedna možda i najbolnijih
stvari, da tako kažem, za porodicu, ti su najmili identifikovani, jer ne mogu, velika je bol, ispratiti na vječni štip nekoliko kosti u vašim najmili, zato što se kasnije, ako dođe, to ponovno identifikacije, odnosno otkrivanje novih kosti u postupnih ostataka, to će dobe ekshumacije, što je svakako još dodatno bolan proces za preživjeli svjedoke genocida. Ona sužanja koja mi imamo trenutno jeste da se radi o preko 3000 registrovanih učesnika u masnom mira, dakle nešto manji broj od prošle godine, međutim to se sve može promijeniti iz razloga što neke grupe jednostavno se ne prijave nego naknadno nakon da se priključe, odnosno ne prijavaju se na službenu stranicu Mars Mira koji je izdaju akreditacije, tako da se sigurno radi o većim brojim. Nama je uvijek bitno da ljudi, naši Bošnjaci, dolaze iz različitih krajeva svijeta, svakako oni koji su nama najbliži jesu ljudi iz Novog Pazara, iz Sandžaka. Podrška naše dijaspore, odnosno naših ljudi, nikada nije izostala, tako da zaista što veći broj ljudi dođe iz Novog Pazara, nama je drago i uvijek smo otvoreni za bilo kakvu saradnju, pogotovo na ovaj dan koji nama zaista je najbolniji i gdje nam najviše znači da su ljudi.